Tuzla auto show na Panonskim jezerima. Tuzla auto show od 21. do 24. oktobra u organizaciji Auto Media Grupi Auto 4x4 kluba. Auto show biće održan na Panonskim jezerima. Ulaz je besplatan, tu vas čekaju novi klasični automobili, prezentacije autokozmetike i opreme, testne vožnje. Zato ne zaboravite, Tuzla auto show na Panonskim jezerima biće otvoren od 10 do 20 sati od 22. do 24. oktobra. Tuzla auto show organizaciji Auto Media Group.